Sredstva kojima raspolaže Nacionalna služba za zapošljavanje su značajno manja nego ranijih godina, ali to nije značajnije uticalo na dugogodišnju uspešnu saradnju ove službe i opštine Paraćin, rekao je na otvaranju 9. sajma zapošljavanja Vladan Arsić, direktor jagodinske filijale Nacionalne službe. Nacionalna služba za zapošljavanje je prisutna na tržištu rada u Paraćinu i pored smanjenog obima sredstava koji se desio polovinom ove godine zbog rebalansa budžeta, mi smo uspjeli da kroz aktivne mere zapošljavanja više od 150 lica uposlimo. Samo da podsjetim, 28 lica je uposljeno po programu novo zapošljavanje, 26 lica po programu stručna praksa, 7 lica po programu javni radovi, 15 lica javni radovi za osobe sa invaliditetom, a danas na sajmu zapošljavanja imamo 19 poslodavaca koji su ponudili 50 slobodnih radnih mesta. Sajam zapošljavanja je otvorio Dalibor Mitić, pomoćnik predsjednika opštine i predsjednik lokalnog savjeta za zapošljavanje. On je rekao da je upravo sajam privrede pravo mesto za susret poslodavaca i nezaposlenih. Kao i Arsić, pohvalio je saradnju Nacionalne službe za zapošljavanje i opštine Paraćin. Ja ću podsjetiti da lokalni savjet za zapošljavanje koji je formiran pre 3 godine i u saradnji sa Nacionalnom službom pokrenuo jednu aktivnu meru zapošljavanja, to je samo zapošljavanje, gde smo sa nekim relativno skromnim sredstvima od blizu 5 miliona dinara uspeli da ove prethodne 3 godine pomognemo otvaranje 54 malih radnji i preduzeća i na taj način da otvorimo blizu 70 radnih mesta. Možemo se složiti da je to zaista izuzetan rezultat, da sa skromnim sredstvima imamo visok broj otvorenih radnih mesta, što znači da je ta mera dala izuzetno dobre rezultate. Ja se nadam da ćemo takvu praksu nastaviti i u budući. Interesovanje nezaposlenih za ponudu poslodavaca je bilo veliko. Ispred štanda Nacionalne službe i štandova učesnika sajma privrede koji su tražili radnike, smenjivali su se mladi ljudi raspitujući se za ponuđeni posao i uslove.